1. decembar, dan oruženih snaga BiH u Bijeljenskoj kasarni Vojvoda Stepa Stepanović obilježen je danas. Dva dana ranije, svečanim postrojavanjem jedinice i uručenjem pohvala i nagrada najzaslužnijim pripadnicima 3. pješadijskog bataljona 5. pješadijske brigade oruženih snaga. Komandant 3. pješadijskog bataljona, pukovnik Sreten Milošević, istakao je na svečanosti da su oružene snage više puta pokazale spremnost da odgovore i najtežim zadacima. Ovih dana obilježavamo godišnjicu formiranja oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dana 1.12.2006. godine odlukom Presjedništva Bosne i Hercegovine od entitetskih vojskih formirane su jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine i u njihovom sastavu 3. pješadijski bataljon 5. pješadijske brigade sa lokacijom razmještaju kasarni Vojvada Stepa Stepanović u Bijeljni. 1. decembar, dan oružanih snaga je dan kada se prisjećamo procesa uspostavljanja oružanih snaga, odnosno doprinosa mnogi koji su uložili svoje iskustvo, znanje i profesionalizam u stvaranju oružanih snaga. Posebno je ukazao na spremnost da se pomogne civilnim strukturama u reagovanju na prirodne i druge nesreće, kojim se obezbjeđuje neposredna podrška i saradnja sa civilnim stanovništvom. Od formiranja oružanih snaga pa do danas prešli smo dug i naporan put u stvaranju jako kolektiva koji je osposobljen da izvrši namjenske zadatke. To se prevashodno odnosi na učešće u mirovnim operacijama podrške miru kao i pružanje pomoći civilnim institucijama u vanrednim situacijama. U kontekstu toga, Obuku smo prepoznali kao primarni zadatak jer imajući u vidu značaje sposobnosti pojedinca i jedinice u cijelini za izrašavanje namjenskih zadataka, svoj raspoloživo ljusvo tokom godine usmjerili smo upravo u dostizanju toga cilja. Pore toga, ne možemo zaboraviti ni 2014. godinu kada je naša jedinica dala veliki doprinos u otklanjanju posladica poplava koje su zadesile Biljnu i Semberiju. Na pružanju pomoći civilnim strukturama i stanovništvu bilo je angažovano svo raspoloživo ljusvo i tehnika, a na raspolaganju su dati naši smještani i drugi kapaciteti. Pripadnici jedinice tom prilikom ispojili su visok stepen odgovornosti i hrabrosti što je mnogo je spriječilo veće katastrofe za civilno stanovništvo. Dokazali smo da uprkos ograničenim resursima i često neadekvatnim materijalnim sredstvima bitan partner građanima i civilnim strukturama u reagovanju na prirodne i druge nesreće. Milošević je kao značajno istakao to da se u realizaciji ovih zadataka svi raspoloživi resursi oružanih snaga stavljaju na raspolaganje civilnim organima odnosno staromništvu, te na taj način oružane snage snažno doprinose rješavanju problema sa prirodnim nepogodama. Tu su i kontinuirane obuke. Osim obuke u organizaciji bataljona, pripadnici jedinice također su učestvali u raznim oblicima obuke u organizaciji komande 5. pešadinske brigade, komande za obuku i doktrinu i eufora, a deo ljusa je upućiva na kurseve i školovanje u inostranstvo. Upravo zbog toga slobodno mogu reći da smo postavljeni cilj i ostvarili, a potvrda toga jesu rezultati koje smo postigli u raznim semektima. Naravno, cilj nam je da u narodnom periodu održimo dostignuti nivo obučenosti kroz nastavak obuke kako bi bili spremni da odgovorimo na složene zadatke kad zatreba. Osvrnuo se i na učešće oruženih snaga u mirovnim misijama širom svijeta. Važno je napomenuti da je deo pripadnika naše jedinice uzeo učešće u mirovnim operacijama podrške miru u Afganistanu. Odakle smo dobili pozitivne izveštaje o njihovom radu na terenu i doprinosu koji su dali u cjelini. Također, pojedinci su za svoje angažovanje, osposobljenost i ispoljeni profesionalizam tokom boravka u misiji pohvaljeni. Zato spravo možemo zaključiti da su svi pripadnici jedinice koji su učestvovali u misiji pre svega bili profesionalni, obučeni i predani misiji koja im bila dodeljena. Pukovnik Milošević istakao je da je u proteklim godinama pokazana opravdanost postojanja oružnih snaga BiH. Kroz ove događaje naučili smo i puno i naučene lekcije bit će ugrađene u budućem radu kako bi datim okolnostima jedinica što je efikasnije djelovala. Dan oružanih snaga BiH obilježava se u znak sjećanja na 1. decembar 2005. godine kada su oružane snage formirane.